Dobroveče, vi pratite vesti. Na današnji dan pre tačno 24 godine prvi udari u okviru NATO agresije na tadašnju Saveznu Republiku Jugoslaviju počeli su oko 20 časova. Bombardovanje bez odobrenja Saveta bezbednosti Ujedinjenih nacija, a po naređenju generalnog sekretara NATO-a Javiera Solane, trajalo je 78 dana. I danas se sećamo male Milice Rakić iz Batajnice, trudnice Ljiljane Spasić iz Niša, 16 radnika RTS-a i svih ostalih žrtava NATO bombardovanja. Ubijeno je 1100 pripadnika vojske i policije. Procenjuje se da je poginulo oko 2500 civila, mada precizna lista žrtava još nije utvrđena. 24 godine od NATO agresije obeleženo je i u opštini Stara Pazova, a u osnovnoj školi Rasko Nemanjić Sveti Sava u Novoj Pazovi otvorena je izložba fotografija pod nazivom Srpski policajac i vojnik u zaštiti otadžbine 1998-99. Opština Stara Pazova u saradnji sa Agencijom za bezbednost saobraćaja Republike Srbije organizovala je danas podelu sedišta u Beloj zgradi u Staroj Pazovi i Podunavlju. Na ovoj akciji podeljeno je oko 120 autosedišta za najmlađe učesnike u saobraćaju, kao i uputstvo za roditelje kako da zaštitite dete u vozilu. Poklanjanje autosedišta za bebe prakse lokalne samouprave već nekoliko godina. Ovom prilikom organizovana je i obuka o pravilnoj upotrebi sedišta koju je sproveo stručni tim Agencije za bezbednost saobraćaja. Prvi razred u osnovnim školama u Srbiji u školskoj 2022. i 2023. godini upisalo je 63.230 novih školaraca, objavio je Republički zavod za statistiku. Početak školske godine je nastavilo da pohađa ukupno 505.000 učenika u 3.206 redovnih osnovnih škola. Nastavu za učenike sa smetnjama u razvoju pohađalo je 4.277 učenika u 163 specijalne škole, odnosno odeljenja. Vlada Srbije donela je rešenje o povećanju putarina za 14% onima koji naknadu za korišćenje autoputa ne plaćaju putem uređaja za elektronsku naplatu putarine, dok će vozači koji koriste taj uređaj imati popust od 6%, pa će za njih povećanje putarine iznositi 8%, navedeno je u saopštenju iz vlade. Tako će cena putarine na deonici Beograd-Preševo poskupeti sa 1490 na 1700 dinara, Beograd-Niš sa 890 na 1015 dinara, dok Beograd-Subotica poskupljuje sa 640 na 730 dinara. 113. poselom Feniks i prijatelji sinoć je Društvo za afirmaciju invalida Feniks obeležilo 29 godina od osnivanja. Ovo poselo dokazuje da je u današnje, baš kao i u svako drugo vreme, sasvim moguće biti srećan. I to je misija društva gotovo tri decenije, u okviru koje se postiglo mnogo. Ovo veče pesmom su obogatili i članovi dečijeg hora Prota Simeon na čelu sa umetničkim rukovodiocem đakonom Stefanom Gavrovskim. Klub za dnevni boravak i ovoga puta bio je ispunjen do poslednjeg mesta, a ono čega nije manjkalo svakako je lepa i topla reč, dobro raspoloženje i puno, puno osmeha. Stigli smo i do informacije iz sporta koje započinjemo odbojkom. Odbojkašica Omladinca iz Novih Banovaca u okviru 22. kola Superlige Srbije ugostiće sutra, dakle 25. marta, tim Srema iz Sremske Mitrovice, dok će odbojkašica Omladinca iz Stare Pazove gostovati u Novom Sadu i stoimenoj ekipi. Utakmica Omladinac Srem počinje u 18 časova, a utakmica Jedinstvo Novi Sad igra se od 20 časova. Drugog dana vikenda odbojkaši Jedinstva i Stare Pazove u okviru 22. kola Banka Poštanska štedionica Superlige Srbije ugostiće Novi Sad Maneks, a utakmica počinje u 19 časova.
Predstojećeg vikenda igra se 19. kolo fudbalskih liga, a u okviru Srpske lige Grupa Vojvodina Jedinstvo iz Stare Pazove dočekuje ekipu borca iz Šajkaša. Omladinac igra na svom terenu protiv Kabela iz Novog Sada, dok je Podunavac iz Belegiša slobodan u ovom kolu. U 19. kolu Vojvođanske lige Grupa Jug Radnički iz Nove Pazove igra protiv GFK Slovena u Rumi, a Dunav u Starim Banovcima dočekuje Veternik iz istoimenog mesta. U 19. kolu Sremske lige Sremac će u Vojki odigrati utakmicu sa Sremcem iz Deča, a Jadran sa Partizanom u Vitojevcima. Utakmice se igraju od 15.30 i 15 časova. Nakon bolnog i poraza koji je skupo koštao košarkaški klub Dunav iz Starih Banovaca, Alasi će odigrati utakmicu sa devetoplasiranim Tamišom u Pančevu. Utakmica 27. kola Admiral Bet košarkaške lige Srbije igra se sutra, dakle 25. marta od 17.30 časova. U organizaciji Saveza Beograda za dizanje tegova, a u tehničkoj organizaciji kluba dizača tegova Partizan iz Beograda i uz svesrdnu pomoć i podršku Sekretarijata za sport i omladinu grada Beograda, Sportskog saveza grada Beograda i Sportskog društva Partizan iz Beograda, 19. marta na stadionu Partizana održano je otvoreno prvenstvo grada Beograda za seniore u olimpijskom dizanju tegova. Na ovom sportskom takmičenju učešće je uzeo i staropazovački klub dizača tegova Jedinstvo i postigao veoma zapaženi rezultat. U kategoriji do 67 kg telesne težine Siniša Tanasković osvojio je drugo mesto i tri srebrne medalje u takmičarskim disciplinama trzaj, izbačaj i olimpijski biatlon. U subotu na oblačenje sa kišom uz manji pad temperature i skretanje vetra na severozapadni, u centralnoj i južnoj Srbiji sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Najniža temperatura od 4 do 12, najviše od 16 do 22 stepena. Bile su ovo vesti. Hvala vam na pažnji i prijatno provedite vikend.